Pozdrav svima, u ovom videu vežbamo zadatke za prvu godinu, kružna linija, kružnica i krug. Prvi zadatak, dakle ovdje imamo nacrtanu sliku, treba da pronađemo nepoznati ugao alfa. Dakle, ovo 98 stepeni je u stvari centralni ugao koji odgovara, dakle, ovom luku. Ako ovdje stavim AB, dakle, odgovara luku AB ili ti, ukoliko spojim to u tetivu, dakle, odgovara tetivi AB. Isto tako, ukoliko ovako nacrtam, periferijski ugao, dakle, centralni ugao obeležavamo sa alfa, a periferijski ugao beta bi bio, ovdje ću staviti alfa 1 da se razlikuje od ovoga ovdje što smo stavili alfa. Dakle, periferijski ugao bi bio 2 puta manji od centralnog, dakle to je pravilo. Pa je beta jednako, dakle ovdje imamo 49 stepeni. Osim što imamo ovaj periferijski ugao, ovo ovdje što je obeleženo sa alfa je također periferijski ugao nad tetivom AB, samo sa druge strane, dakle, odgovara drugom luku. I ono što mi znamo jeste da periferijski, dakle, nad tom tetivom, ovaj beta i ovaj ovdje što smo obeležili sa alfa, daju zajedno 180 stepeni. Pa ćemo imati da je ovo alfa jednako 180 stepeni minus 49 stepeni. Pa će alfa biti jednako, ovo je 1, 3, 131 stepen. I ovdje smo rešili ovaj zadatak. Dakle, kada imate krug, evo malo osnove, i imamo dakle neku tetivu AB, dakle, kad spojimo sa centrom, dakle, ovdje imamo centralni ugao alfa, a isto tako ćemo imati još jedan centralni ugao koji odgovara, dakle, drugom luku, jer vidite da tetiva AB deli ovu kružnicu na dva luka, dakle jedan je ovaj, a jedan je ovaj drugi veći. I sad, ovo alfa, njemu odgovara periferijski ugao koji crtamo ovako i njega obeležavamo sa beta. I ono što treba da znamo jeste da je alfa jednako 2 puta beta. S druge strane, ovom drugom centralnom uglu odgovara ovaj periferijski ugao, obeležit ću ga sa beta 1, pa imamo da je alfa 1 jednako 2 puta beta 1. I pošto su dakle nad istom tetivom, važi da je beta plus beta 1 jednako 180 stepeni. A za centralne uglove naravno vidimo da zajedno čine pun krug, pa je to 360 stepeni. Idemo na drugi zadatak, na drugu sliku treba da pronađemo ovo ovdje x. Dakle, s obzirom da je ovo centar kruga, dakle, ove dve dužine će biti poluprečnici, dakle, imamo u stvari jednakokraki trougao. Pošto je ovo periferijski ugao nad ovom ovdje tetivom, a odgovarajući centralni je naravno ovaj ugao ovdje, dakle, s obzirom da znamo da je centralni duplo veći od periferijskog, imat ćemo da je ovdje 60 stepeni. I sad, pošto je u pitanju jednakokraki trougao, i ovdje će biti x, pa imamo da je 2x plus 60 jednako 180 stepeni. Što znači da je 2x jednako 120 stepeni, samo x će biti 60 stepeni. I evo, pronašli smo nepoznatu veličinu. U stvari, ovo ispade da je jednakostranični trougao. Dakle, šta je bitno da znamo? Da, dakle, ovaj periferijski koji odgovara ovom centralnom uglu, dakle, 2 puta je manji od njega. I naravno, znamo da su poluprečnici u krugu svi jednaki, pa ovdje imamo jednakokraki trougao i onda s obzirom da su uglovi na osnovici jednaki, lako nađemo koliko iznosi x. Idemo na treći zadatak. Dobro, počet ćemo sad od ovog trougla, dakle poluprečnik,
poluprečnik, jednakokraki trougao, znači da su ove dve dužine jednake, pa je i ovde 15 stepeni. Kako ćemo naći ovaj treći ugao? Pa tako što ćemo od 180 oduzeti 2 puta 15. 180 minus 30 je jednako 150 stepeni. Što znači da je centralni ugao 150 stepeni. Ovo x je u stvari periferijski ugao, a znamo da je on 2 puta manji od centralnog, pa je to u stvari 150 podeljeno sa 2, x će biti 75 stepeni. I pronašli smo koliko iznosi. Dakle, ovo je slično kao i prethodni zadatak, samo što nam je sad ovaj ugao dat, a u prethodnom zadatku je on bio nepoznat. Idemo na četvrti. Ako je prava AC, dobro, tangenta kruga na slici, tačka O, centar kruga i ugao BCA, dakle BCA 48 stepeni, odrediti meru ugla OBA, dakle to je ovaj ugao koji je obeležen sa X. Ajmo da vidimo. Ono što treba da znamo jeste pravilo da kada imate krug i imate neku tangentu, ukoliko je, dakle, poluprečnik iz ove tačke gde tangenta dodiruje krug, onda je ovde 90 stepeni. Tako da ja imam, dakle, ovo mi je to R iz tačke A, dakle, imam ovde 90 stepeni. Samim tim ja mogu lako da pronađem ovaj ugao ovde. Dakle, dobit ću ga tako što ću od 180, dakle ovaj ugao ovde, dobijemo tako što od 180 oduzmemo 90 plus 48. Odnosno, to će biti jednako 180 minus ovaj 138, pa će ovo biti jednako 2, 4, 42 stepena. Ukoliko je ovde 42 stepena, onda će ovde biti 138, jer vidimo da zajedno čine opružen ugao. Pošto je ovo gore R i ovo ovde R, jer je ovo centar kruga, onda imamo ponovo jednakokraki trougao, što znači da su ova dva ugla, dakle, ista veličina, obeležit ćemo ih sa x. I sad, posmatrajući ovaj trougao, zbir svih uglova u trouglu je 180. Imamo da je 180 jednako 138 stepeni plus 2 puta x. 2 puta x će biti 180 minus 138. 2x će biti, ovo smo malo preračunali, 42. Kod trougla važi da je zbir dva unutrašnje ugla jednak ovom naspravnom spolješnjem uglu. Vidite, dakle, ovde je 42 stepena, dakle, zbir ova dva je jednak ovom ovde spolješnjem uglu trougla. X je jednako 42 podeljeno sa 2, x će biti jednako 21 stepen. I evo, mi smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ovo je pravilo koje smo iskoristili, dakle, važi da tangenta sa ovim poluprečnikom, dakle, u toj tački gde tangenta dodiruje kružnicu, gradi ugao od 90 stepeni. Idemo na peti zadatak. Opet imamo neku sliku. Sad nam je dat ovaj ugao ovde. Ovo je u stvari tangentni ugao. Dakle, kad imate ovako tetivu i tangentu koja prolazi u jednoj njenoj tački, dakle, ovo je tangentni ugao. I za njega važi da je on jednak periferijskom uglu nad tom tetivom. Što znači da ovo y nema potrebe da se računa na neki drugačiji način, ono iznosi 40 stepeni. A x će biti, dakle, 2 puta veće, 2 puta 40 i to je jednako 80 stepeni. Dakle, da biste rešili ovu sliku, vidite da se rešenje odmah dobije, znači nije težak zadatak, ali nije težak jedino ukoliko znate, dakle, teoremu o tangentnom uglu. Dakle, ugao između tetive i tangente T jednak je periferijskom uglom nad tetivom AB. Dakle, ukoliko je ovo tetiva AB, dakle, ugao između
detektive AB i tangente T koja prolazi dakle, kroz ove tačke. Dakle, to je ovaj ugao ovde koji kod nas iznosi 40 stepeni, jednak je periferijskom uglu nad tom detektivom AB. Dakle, jednak je ovom uglu ovde, samim tim nama je y jednako 40 stepeni, a s obzirom da je x centralni ugao, nađemo ga kao 2 puta 40. Idemo na šesti zadatak. Ajmo da vidimo šta je ovde dato. Pa, opet imamo tangentni ugao. Dakle, imamo ovu detektivu CA, ovako ću da je obeležim. I ovaj ugao od 15 stepeni je u stvari, dakle, taj tangentni ugao i on je jednak periferijskom uglu na tom istom tetivom. Vidimo da je to u stvari ovaj ugao ovde. On je u stvari periferijski ugao nad tetivom CA, što znači da i on iznosi 15 stepeni. Pošto je u zadatku dato da je AC jednako BC, dakle, mi u stvari ovde imamo jednakokraki trougao, pa je i ovde 15 stepeni. Pa x ćemo lako naći tako što ćemo od 180 stepeni oduzeti 2 puta 15 stepeni. X će biti jednako 180 minus 30, x će biti 150 stepeni. Dakle, ponovo kao i u prethodnom zadatku morate da znate teoremu o tangentnom uglu da biste mogli ovo da rešite kako treba. Idemo na sedmi zadatak. Dakle, ovdje nam je dato da je AC, što je ovo ovdje, jednako sa BC. Mi treba da odredimo ovo x ovdje. Ovdje opet imamo, dakle, s obzirom da imamo tangentu i imamo tetivu AC, dakle, ovo je tangentni ugao i trebalo bi da je jednak periferijskom uglu nad istom tetivom, što znači da je i ovdje 40 stepeni. Pošto je u pitanju jednakokraki trougao, onda će i ovdje biti 40 stepeni. Pa, imamo 40, 40, 80 do 180, nam fali još 100, pa će ovdje biti 100 stepeni. Onda će ovaj ugao ovdje biti 80 stepeni, jer vidimo da zajedno čine opružen ugao. I kako ćemo doći do ovog x-a? Pa od ukupnog zbira svih unutrašnjih uglova u trouglu oduzmemo dakle 40 plus 80, pa ćemo imati da je to jednako 180 minus 120, što je jednako 60 stepeni. I evo, rešili smo ovaj zadatak. Idemo na osmi zadatak. AB je jednako 2R, to znači da je AB u stvari prečnik ovog kruga. Dobro, dakle, dat nam je ovaj ugao ovdje. S obzirom da je AB prečnik kruga, ja ću ovdje ovako da spojim i dobit ću ovdje 90 stepeni. Zašto? Zato što periferijski ugao nad prečnikom je uvek 90 stepeni, jer centralni bi trebao da je 180. Dakle, uvek nad prečnikom ovako dobijamo ugao 90 stepeni. Pa, pošto je tu 90, a ovdje 35, koliko će biti ovaj ugao ovdje? Dakle, njega ćemo dobiti. Pažljivo gledajte, kad posmatrate ovu tetivu CB, dakle, ovaj ugao koji je x je periferijski nad tom tetivom, a onda je i ovaj ugao također periferijski nad istom tetivom CB. A mi znamo da su, dakle, periferijski bilo gdje da povučemo uvek iste veličine. Tako da će i ovo biti u stvari x. A rekli smo, dakle, iz ovog ovdje trougla da to x mogu da pronađem kao, dakle, 180 minus u zagradi 90 stepeni plus 35 stepeni. Pa će x biti jednako 180 minus 125, pa će x biti jednako 55 stepeni. I evo, pronašli smo koliko iznosi ovaj ugao koji se tražio. Dakle, s obzirom da je to isto periferijski ugao nad tetivom CB, dakle, oni imaju iste veličine od 55 stepeni. Idemo dalje. Dakle, ovdje imamo da je ovo xy
isto što i poluprečnik, jer te dužine i da je ovo normalno. Treba da odredim ugao x, a, y, dakle to bi bio ovaj ugao ovde. On je periferijski ugao nad ovom tetivom x, y. Ako obeležimo centar kruga i spojimo ovako, dakle ovo su poluprečnici, mi ovde u stvari dobijemo jednakostranični trougao, dakle ovde će sve biti po 60 stepeni, pa i centralni ugao 60 stepeni. S obzirom da je ovaj ugao x sa y periferijski, dobit ćemo ga kad 60 podelimo sa 2 i on će biti 30 stepeni. Dakle, samo treba da uočimo, dakle, da je ovo periferijski ugao, a s obzirom da je u zadatku dato da je x, y jednako r, mi u stvari ovdje imamo jednakostranični trougao. I samim tim, dakle, sve ostalo je lako. Znamo da su uglovi u jednakostraničnom trouglu po 60 stepeni, pošto je centralni ugao 60 stepeni, onda će periferijski biti duplo manji. Idemo dalje, 10. zadatak kaže KL je normalno na MN, znači ovdje imamo uglove od 90 stepeni. Treba da odredimo MKL, ajmo da spojimo ovako, plus KLN. KLN. Ja ću spojiti ovo u četvorougao i kada posmatramo recimo nad tetivom LN, dakle imamo ovaj periferijski ugao, a nad istom tetivom imamo i ovaj periferijski ugao. Znači da su ova dva ugla jednaka. S druge strane, nad tetivom ML imamo dakle ovaj periferijski ugao ovde, ovako ću ga duplo obeležiti, a nad istom tetivom imamo i ovaj ugao ovde. I posmatrat ćemo sad i, dakle, nad tetivom MK, periferijski ugao će biti ovaj ovde, a i nad istom tetivom periferijski ugao je i ovaj ovde, pa su ta dva ugla jednaka. I ostaje mi nad KN, dakle, to je ovaj ugao ovde, beležit ćemo ga sa 3 i imamo ovaj ugao ovde. Dakle, oni su jednaki kao periferijski uglovi nad istom tetivom. Pa, s obzirom da mi treba da odredimo ugao MKL, a to je dakle ovaj ugao ovde, stavit ćemo ovako, i imamo KLN, što je ovaj ugao ovde. Dakle, koliki je njihov zbir? Pošto ta dva ista ugla, dakle ova sa 3 koje smo obeležili, imamo i u ovom trouglu ovde, a mi vidimo da, s obzirom da je ovde 90 stepeni, zbir ove dva ugla, dakle, gledat ćemo sad ovaj, pošto su isti, kao i ovaj dole, dakle, vidimo da njihov zbir mora da bude jednak 90 stepeni. I ovim smo mi rešili ovaj zadatak. Dakle, vi možete postupno da pišete koji su uglovi jednaki, dakle da ispišete to tekstualno na osnovu toga što su periferijski uglovi nad istom tetivom. Ja sam samo objasnila kako da dođete do ovog rešenja ovde na slici, mada kada radite taj zadatak možete lepo sve to da ispišete. Dakle, u stvari su ovaj ugao KLN i ugao KMN jednaki, a pošto vidimo da zbir ove dva u ovom ovde trouglu mora da bude 90, jer ovde imamo svuda po 90 stepeni, onda naravno da će i zbir ove dva ugla biti 90 stepeni.